Najave i obećanja prate priču oko izgradnje saobraćajnica u Šehovića polju, a na terenu još niti jedan metar nije urađen. Novija istorija obećanja beleži da su dva roka za početak radova jedne od dve saobraćajnice već probijeni. Lokalna vlast je početkom prošle godine radove na saobraćajnici od mosta ka železničkoj stanici najavila za proleće iste godine, a kada je polovinom leta bilo očigledno da obećanje nije ispunjeno, za novi rok izabrano je proleće ove godine. Kalendarski godišnja doba traju prekratko za lokalnu vlast, tek 3 mjeseca, jer dva su proleća prošla. Ja kada sam seo na funkciju predsjednika opštine, jedan od prvih zadataka mi je bilo to da obezbedimo građevinsku dozvolu, što smo je obezbedili negde 16. marta, mislim da je bilo. Sada smo u postupku projektovanja projekta za izvođenje, jer nije bilo predviđeno, što je po meni nelogično, nije prvobitnom javnom nabavkom bilo predviđeno izrada projekta za izvođenje. Sad smo u tom postupku i nadamo se da će to brzo, jer to nije neki veliki obim radova i to će brzo projektanti uraditi i mi rebalansom budžeta, kao što smo već negdje najavili, odvajamo sredstva za tu ulicu i krećemo da je radimo u ovoj godini. Skupština opštine Prijepolje je u oktobru 2022. godine na inicijativu firme Bitovex usvojila izmene i dopune plana detaljne regulacije Šehovića polja multifunkcionalni prostor, čime su se stvorili uslovi za potencijalni dolazak trgovinskog lanca Lidl u Prijepolje. Lidl je kupio imovinu, sprovedeno je sve u katastru, preveo na sebe u komunikaciji sam sa njima. Oni su međuvremenu čekajući da opština uradi nešto što je trebalo davno. Mi smo taj deo završili. Oni su počeli dva objekta na drugim lokacijama, u drugim opštinama, ali ostaju dalje i nadamo se na proleće i obećanje da oni kreću sa objektom. Tako da oni definitivno dolaze u Prijepolje. Mi ako u julu, toku jula usvojimo rebalans, u avgustu već možemo raspišemo nabavku, u septembru da imamo početak radova i da se ponadamo da će kao i prošla godina do decembra biti moguće izvoditi te radove, da bar pola radova bude urađeno. Druga saobraćajnica za koju još nije dato obećanje kada će početi izgradnja, predviđeno je da prolazi pored gimnazije ka magistralnom putu. Prema urađenoj projektno-tehničkoj dokumentaciji, ukupna procjenjena vrednost obe saobraćajnice je 210 miliona dinara. Pored saobraćajnica u Šehovića polju planirana je izgradnja objekata namenjeni za stanovanje, privredu i javne institucije.